sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Amerike Donald Trump u prvom obraćanju, otkako su američki mediji proglasili Joea Bidena pobjednikom predsjedničkih izbora, najavio je danas da vakcina protiv korone uskoro stiže i rekao da njegova administracija neće zatvarati zemlju usled pandemije. Projekat pravljenja vakcine u Americi protiv korone se zove Brže od brzine svetlosti, a Trump je iz Bijele kuće počeo govor uz pohvale na račun naučnika. Vakcina će biti dostupna vrlo brzo, za nekoliko nedelja, prvo za najugroženiji deo populacije, dok će ostalom delu stanovništva biti dostupna do aprila. Niko do sad nije uspeo ovom brzinom i sa takvom magnitudom da napravi uspeh. Nema nam ravnog i jednakog nigde u svetu. Ovo je nevjerovatan podvig, rekao je Trump, koji se osvrnuo na činjenicu da je američka farmaceutska kompanija Pfizer nedavno objavila da je efikasnost njihove vakcine protiv korone oko 90%. Trump je dodao da njegova administracija neće uvoditi jake restriktivne mere u Americi uprkos velikom broju obolelih i preminulih. U idealnom scenariju nećemo uvesti rigoroznije mere. Ja to neću. Ova administracija neće zatvarati zemlju. Šta god da se desi u skorijoj budućnosti, koja god administracija da bude na čelu države, a vrijeme će pokazati, ali mi nećemo uvesti lockdown, rekao je Trump.